predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić sastao se danas sa njegovom ekscelencijom Takahikom Katsumatom, ambasadorom Japana u Crnoj Gori. Govoreći o kontekstu odnosa Crne Gore i Japana, predsjednik Bečić je potvrdio dobre i prijateljske bilateralne odnose, ukazavši na važnost unapređenja saradnje u oblastima od zajedničkog interesa, naročito turizma i kulture. Tokom razgovora on je istakao da Crna Gora nastavlja snažan evropski i euroatlantski spoljnopolitički put kao i usmjerenost na kvalitetnu regionalnu saradnju. Sastanak je bio prilika da predsjednik Bečić uputi zahvalnost ambasadoru Katsumati na kontinuiranoj pomoći i podršci koju Japan pruža Crnoj Gori. Naglašavajući značaj parlamentarne saradnje, predsjednik Skupštine je izrazio uvjerenje da će parlamentarna diplomatija doprinijeti intenzivnijoj ekonomskoj saradnji. Uz ohrabrenje spoljnopolitičkog kursa naše zemlje, japanski ambasador je posebno pozdravio demokratski put i evropsku aspiraciju Crne Gore, te ukazao da Japan podržava Crnu Goru kao predvodnicu u procesu proširenja Evropske unije. On je kazao da međuparlamentarni dijalog predstavlja dijalog između naroda i izrazio očekivanje da će tokom aktuelnog saziva crnogorskog parlamenta biti pokrenuta parlamentarna saradnja dvije države. U dijelu ekonomskih odnosa, ambasador Katsumata se osvrnuo na prisutnost respektabilnih japanskih kompanija u Crnoj Gori, ali i na mnogobrojne potencijale novih ulaganja u privredni sektor. Sagovornici su razgovarali i o predstojećim olimpijskim igrama u Tokiju uz obostrano očekivanje organizovanja uspješne sportske manifestacije kao i dobrog plasmana crnogorskih sportista.